Kupnja rabljenog automobila može biti definitivno kupnja mačka u vreći, međutim kod Toyote ipak nije tako. A pogledajte zašto nije tako. GD Power, Adactiv i svi ostali neovisni instituti dobro znaju da se Toyote najmanje kvare. Priča o uspjehu naravno počinje u Japanu. Ispod Toyotinog lima utkano je iskustvo, tradicija i provjerena tehnologija. Toyote su stvorene da traju i nakon toga da opet traju. Upravo zato su Toyote omiljene kao rabljene. Problem je u tome samo zato što ih vlasnici jednostavno ne žele prodati. Srećom, Toyota Hrvatska efikasno je organizirala rabljene automobile kroz svoju mrežu diljem Hrvatske. Vozila možete pronaći na njihovom webu. Od godišnjaka, zapravo skoro novih automobila, do onih puno starijih, doslovno za svaki džep. Svi su oni prošli provjeru u 50-ak točaka što garantira sigurnu kupnju. Pregledava se ovjes, kočioni sustav i svi ostali vitalni sklopovi. Kao rabljeni automobili omiljeni su upravo hibridi. Izdržljivi su, štedljivi i jednostavni. Od zadovoljnog kupca do zadovoljnog korisnika je kod Toyote jednostavan put. Jednom kada kupite rabljenu Toyotu, ušli ste u Toyotin program. Svi automobili imaju 5-godišnju garanciju, a za starija vozila tu je i dodatni program. Toyota za korisnike vozila starih od 5 godina u svojoj servisnoj mreži pruža posebne pogodnosti i na taj način brinemo o kupcu i nakon isteka tvorničkog jamstva.